Dan Republike Srpske je datum koji je utvrđen istorijskim činjenicom da se 9. januara na Palama predstavnici srpskog naroda, koji su bili inače poslanici u Narodnoj skupštini Bosne i Hercegovine, tako se ona zvala, Socijalističke republike Bosne i Hercegovine, povukli 8. naveče, otišli na Pale, jer više nisu mogli da upražnjavaju svoja politička i druga prava. Mora da znate da je tada ukinut, tada Komisija za nacionalnu ravnopravnost pri Skupštini i parlamentu Bosne i Hercegovine, i ona je omogućila preglasavanje. Nakon toga mi smo otišli na Pale, zato što je to bio refleks na 8. kada nismo mogli da dođemo do pozicije da ostvarimo svoje prava, i na Palama 9. januara donijeli odluku o formiranju Republike Srpske. Prethodno, 1992. 1991. godine u novembru, 21. novembra, ali tako bilo, 21. novembra, mi smo donijeli odluku o formiranju Skupštine Srpskog naroda, i ta skupština je dakle donijela odluku o formiranju. I niko nije imao primjedbe, ta skupština nije osporena u legalnom i pravnom sistemu ni tadašnje Bosne i Hercegovine. Ponosan sam zato što, evo, u političkom smislu, ja sam jedini živi učesnik tih svih sjednica koji je još uvijek politički aktivan. Imate ljude koji su bili tamo, ja sam veoma ponosan na sve njih. Mi smo donijeli tu odluku. Niko tada nije ni razmišljao da je to jedan od dana koji jedan dio Srba slavi ili ne slavi, a jedan ide na slavu. I to nije bilo najvažniji cilj. Najvažnije je bilo osporiti urušavanje naših prava na nivou Bosne i Hercegovine. Kada je odluka Ustavnog suda o zabrani 9. ona ruši naša prava politička, a pokušava da to objasni kroz priču o navodnoj krsnoj slavi. Dakle, Republika Srpska slavi 9. januar, on će biti proslavljen onako kako smo to činili prethodnih godina. Republika Srpska je iznad svega i Republiku Srpsku ne smijemo da izgubimo njen datum. Ovi ljudi koji ovde stoje, apsolutno su opredeljeni da se nema mrdanja što se tiče 9. I mi smo donijeli određeni, to će na kraju završiti, plan, ukoliko se neko drzne da zbog našeg dana Republike i aktivnosti koje provodimo pokrene bilo kakve sporove protiv bilo koga u Republici Srpskoj, Republika Srpska će reagovati određeni setom mjera koje će pokazati da je spremna da odbrani svoje pravo i na 9. i na svoje postojanje i na svoj odgovor.